شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا. الغفور jeste od Allahovih subhanahu wa ta'ala imena koji prašta. Koji prašta. Duševni zatvor je teži od tjelesnog zatvora. Tjelesni zatvor je sastavljen od zidova i od rešetaka. Duševni zatvor je sačinjen od grešaka, grijeha i pogrešnih postupaka. Svako ko zna da je naš gospodar onaj koji je gafur, gafur onaj koji prašta. Odnosno onaj koji je el gafar, onaj koji mnogo prašta. Ili onaj koji je el-afuv, onaj koji potire grijehe, njemu je lako da izađe iz duševnog zatvora. Njemu je lako da se spasi zato što zna da njegov gospodar ima osobinu oprosta. Kada god vas bijeda zadesi, to je zbog grijeha koji ste zaradili, Allah mnogo i oprosti, kaže u prijevodu značenje gospodar svijeta u suri Šura. Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu odvraćao je ljude od islama i muslimanima je zabranjivao vjeru. Je li to bio Omer ibn Khattab? Svoju sluškinju je tukao dok se ne bi umorio. Bič, Omer, gromada, snaga, builder par excellence, znači ne možete ga danas naći takvog, bije svoju sluškinju, prestane da je bije tek onda kada se umori. Muslimani su vjerovali da će Omerov magarac prijem primiti islam od Omera. Kad je životinja primila islam? Prijem će njegov magarac primiti islam od Omera. Takav je Omer. Pa mu je onaj koji prašta otvorio vrata pokajanje. Pa je Omer postao El Faruk. Onaj koji rastavlja istinu od neistine. Šta se desilo sa bičevima? Oprošteni su. Halid ibn Velid došao je do brda strilaca i pobio mnogi muslimane. Među njima i Abdullah ibn Džubeira radijallahu ta'ala anhu. Mi često spomenemo grešku brda koje se desilo strijelcima na brdu strijelaca prilikom bitke na Uhudu. Zaboravljamo Abdullah ibn Džubeira i nekolicinu od tih ljudi koji su ostali dosljednji naredbi našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. I znajući da će 100% biti ubijeni, ostali su na onom mjestu kojem je naredio naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. Vodio je vojsku koja je nanijela najveću štetu. Najbliže su bile da pobjedi, odnosno poraz, da je doživjela muslimanska vojska prvoj generacije i najveću štetu prvoj generaciji poslanikova vojska koja je doživjela je zbog Halid ibn Velida. Ubijeno 70 muslimana, ranjen poslanik sallallahu alaihi wasallam zbog čega je krvario i zbog čega je rekao žestoka je Allahova srdžba zbog naroda koji je raskrvario lice Allahovog poslanika. Uprkos tome, Halid je ušao u okrilje Allahovog oprosta i milosti. Šta je sa nevino prolivenom krvlju? Šta je sa prerezanim vratovima? Šta je sa čistom krvi našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam? Sve mu je to uzvišenje Allah oprostio. Došao je jedan čovjek, vučući noge sa sobom, obrve su mu, kažu, pale na oči od velike starosti, oslanio se na svoj štab sve dok nije došao pred poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa je rekao, o Allah poslaniče, šta misliš o čovjeku koji nije ostavio niti jedan grijeh, a da ga nije uradio? Kada bi se njegovi grijesi podijelili stanovnicima zemlje, bilo im dovoljno da ih uništi. Pa ima li teobe za takvog čovjeka? Govori o nekom čovjeku u trećem licu. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam podiže svoju glavu prema njegu i upita ga, jesi li primio islam? Znači da se vratimo mi na drugo lice. O tom čovjeku znam da je riječ o tebi. Pa je starac odgovorio, jesam. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam reče, Allah ti je sve već oprostio. Pa čovjek u nevjerici kaže, i moje prevare, i moje grijehe. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, i tvoje prevare, i tvoje grije. Gospodar svjetova je sve to primanjem islama već oprostio zato što je onaj koji prašta. Vidiš li krupne svojim grijesima, vidiš li ih upropaštavajućim, to je dobro. Ali nemoj misliti da su neoprostivi. Ako vidiš svoj grijeh krupnim, to je osobina vjernika. Ako vidiš svoj grijeh upropaštavajućim, to je osobina vjernika. Ako smatraš da je tvoj grijeh neoprostiv, onda je to osobina koja ne pripada vjernicima.
koja ne pripada vjernicima? Zar si zaboravio da Allah prašta? Zar si zaboravio da Allah voli svoje robove? Zar si zaboravio da se on raduje tvom pokajanju? Zar nisi čuo za Ebu Sufjana ibn Harba, za Safvana ibn Umeju, za Ikrime ibn Ebi Džehla, za Amra ibn Asa i mnoge druge mušrike koji su bili borci protiv Islama? Svi oni su postali ashabi. A znate li vi ko su ashabi? Najbolji muslimani poslije Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Bili su ubice muslimana, postali su muslimani. Bili su ubice ashaba, postali su ashabi. Zato što imaju gospodara koji je Al-Gafur. I reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahu milost, jer Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, a to nije najmilostiviji ajet u Kur'anu. Ima milostiviji. O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahu milost, Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. Zar može biti milostiviji? Može. Ali o tome ćemo nekada drugi put. El-Gafur, onaj koji prašta, uvijek oprašta. Oprašta nam namazima ono što smo uradili između namaza. Oprašta nam umrom ono što smo uradili prije umre. Oprašta nam Ramazanom ono što smo uradili između Ramazana. Oprašta nam hadžom onom što smo uradili prije hadža ukoliko smo se klonili velikih grijeha. Oprašta onima koji su se okupili da čuju nešto o Allahovoj vjeri, pa dođu meleki koji ih natkriju i svoje dragosti prema takvom skupu, pa kada se mi raziđemo, a molim Allaha da budemo u takvom stanju, raziđu se i meleki, mi odlazimo našim kućama, meleki odlaze gospodaru svjetova, kako ste zadesili, gdje su moji robovi, veličaju slave tebe, gospodaru. Šta od mene traže, kaže, traže džennet, jesu li ga vidjeli? Nisu, kako bi ga tražili da su ga vidjeli? Šta od mene traže? Da ih spasiš vatre. Jesu li je vidjeli? Nisu. Kako bi tražili spas da su vidjeli? Šta traže? Traže Allahov oprost. Budite mi svjedoci da sam im oprostio. Kao gospodaru, među njima je čovjek koji je zalutao. Došao da... Nije došao radi dersa. Došao da održava uzvučenje. Radni opis, to mu je dnevnica. Budite svjedoci da sam oprostio i njemu. Jer je sa skupinom sa kojom se ne može propasti. Sa skupinom je sa kojom se ne može propasti. Je li to naša osobina? Allaha molim da bude naša osobina. Da smo skupina sa kojom ne možeš biti na gubitku. Ali vjerujte, i o tome bi se dalo govoriti. I o tome bi se dalo govoriti.